zavisne na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao i na nebu. Hleb nas nasušni, daj nam danas, i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne povedi nas u iskušenje, da izbavi od zloga. Evo nas, došli smo, svetinje da branimo. Evo nas, došli smo, svetinje da branimo. Evo nas, došli smo, svetinje da branimo. Evo nas, došli smo. O, Pipi! Dakle, ne biće postavljeno. Evo, Neno, za tebe samo. Bravo, Neno. Bravo, Rado.
Podignimo stupove.